Građani Tuzlanskog kantona već dvije decenije trpe posljedice loše uređenog zdravstvenog sistema. I baš ove godine neko se sjetio da bude dobra vila, pa umjesto skupe federalne liste lijekova donese jeftiniju kantonalnu. Većina građana vijest je prihvatila sa oduševljenjem, zanemarujući činjenicu da se sve to dešava baš sada, kada nas samo mjesec dana dijeli od novih izbora i zaokruživanja imena. Kantonalni ministar Alen Kamerić već danima pojašnjava kako ima samo dobru namjeru i kako želi uštedjeti novac. Sve bi bilo jasno ko dan da se ne zna da je i Kamerić, kao i njegovi prethodnici, isključivo i samo politički čovjek koji sprovodi volju političke pozadine. Uštede od oko 3 miliona konvertibilnih maraka, o kojima se primamljivo govori, davno je kantonalna administracija mogla napraviti. Da u pozadini svega nešto smrdi, javna je tajna kojom se običnim građanima zamazuju oči, a velike apetite pojedinaca navodno je spremna zadovoljiti jedna od farmaceutskih kompanija, koja je poznata po prepakiranju stranih proizvoda. I nije bitno šta je u kutijama za lijekove, platit će bolestan čovjek sve i što valja i što ne valja. Taman kada smo federalnog ministra Mesihovića ganjali 4 dana pokušavajući dobiti objašnjenje šta znači kada se jedan kanton odmetne u zakonskom smislu i kakve su sankcije za Kamerića i njegovog vlastodržca Bahriju Mihanića, ustoličenog od strane crveno-zelene koalicije, dobijamo saznanje da su se svi lijepo izmirili i da je i Tuzlanski kanton poslušao federaciju i da je opet sve po starom. Kako se gurači vlastitih interesa lako dogovore, postao je presedan presedana, no samo je u pitanju dobijanje na vremenu, jer je javna tajna da je postignut dogovor i završen pregovarački postupak. Po kakvim ćemo cijenama dobiti lijekove, prava je lutrija, a odranije nam je jasno da u trag farmaceutskim malverzacijama niko nikada nije stao. Kada naš kanton u konačnici provede svoju samoinicijativnu i nezakonitu odluku o esencijalnoj listi, pljuštaće krivične prijave i tužbe, a naknade po tužbama opet će plaćati građani budžetskim parama. Na kraju poželimo sebi samo puno zdravlja i da im je kuća daleko od naše.